Kako mediji oblikuju naše razmišljanje? Koliko pažnje mediji poklanjaju ranjivim grupama stanovništva i kako deca sa smetnjama u razvoju doživljavaju medije? Odgovore na ova pitanja trebalo bi da postave sebi medijski radnici, a mi smo danas odgovore na neka pitanja potražili od dece koja pohađaju školu za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. Prilikom posete televiziji Pirot, deca su videla kako se snima kamerom i kako se postavljaju pitanja. A njihovi utisci... De... 9 godina. Kako ti se sviđa u televiziji Pirot? Jer ti se sviđa ovde? Da. Jer gledaš televiziju Pirot? Da. Jer ti se dopalo kako ste gledali šta se sve radi sa kamerom, kako se snima? Da. Jer bi volao nekad da snimaš kamerom? Da. Jer ti se sviđa u televiziji Pirot? Da. Šta ti se najviše sviđa? Jer kamera? Kamera. Šta si sve video na kameru? Jesi snimao drugove? Da. Hoćeš nekad ti da snimaš neki događaj? Da. A jer gledaš televiziju Pirot? Da. Hoćeš da dođeš ponovo ovde? Da. Jer ti se sviđao naš studio? Da. Jer šaren? Da. Jer ovde pirotski ćilim? Da. A kamera kako ti se dopala? Jer zanimljivo to sa kamerom? Da. Zanimljivo. A jer zanimljivo kada se drži mikrofon, kada neko nekog nešto pita? Jer ti to zanimljivo? Da. Zanimljivo. Hoćeš da dođeš ponovo? Da. Šta ti se najviše sviđa? Jer ova kamera, gde se gledate? Da. A jer ti se sviđa mikrofon, malo pre si želo i da pričaš na mikrofonu? Da. Hoćeš nekad da pitaš svoje drugove šta oni rade? Da. Šta te radi? I da budeš novinar ili kamerman, šta bi više voleo? Kamerman. Kamerman? Da. Bravo. A jer gledaš ti televiziju Pirot? Kući, na televizor. Kući na televizoru, bravo, svaka čast. Afirmativni pristup pomaže javnosti da bolje razume probleme sa kojima se deca sa smetnjama u razvoju i njihove porodice suočavaju. Tako podstičemo pozitivne promene u društvu koje se ne zaustavljaju na pojedinačnim slučajevima, nego podstiču sistematska rešenja. Tema ovogodišnje dečije nedelje, ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan. Danas je treći dan dečije nedelje i tema ovog dana jeste kako mediji oblikuju naše razmišljanje, zbog toga su i naša deca došla da posete, da se upoznaju sa vašim radom. S obzirom da smo škola koja obrazuje decu sa različitim smetnjama u razvoju i deca koja uče isključivo na praktičnom primjeru, izuzetno je važna ova poseta vama kako bi deca naučila ono što im je zapravo i potrebno za svakodnevno funkcionisanje. Mediji kao takvi su svojevrstan agent socijalizacije koji je vrlo važan kada uzmemo primarnu porodicu, sve ono što utiče na obrazovanje i prvenstveno na vaspitanje dece. Tako da, shodno ovom danu, mediji zaista imaju veliki uticaj na oblikovanje mišljenja ne samo tipične dece, već i dece sa smetnjama u razvoju. Zašto je ova poseta zapravo važna? Zato što im omogućava da se uključu u svakodnevne tokove, da bude integrisani i da shodno svojim zapravo i potrebama upiju i vide sve ono što je dragoceno za svakodnevni život. Rešenje ima uvek, a sa decom od malih nogu treba raditi sistematski i pažljivo jer su oni najveći kritičari, ali i nesebično znaju da pokažu ljubav. Deci iz škole Mladost se dopao boravak u televiziji Pirot, a i nama. Očekujemo vas ponovo.